Ste li ikad bili izgubljeni zbog previše školskog rada, previše bilješki, previše zadataka, a premalo vremena? I ja sam. Zato sam osmislio rješenje StudyBuddy. StudyBuddy ti omogućuje da jednostavno fotografiraš svoje bilješke. Aplikacija automatski prepozna tekst i izdvoji najvažnije pojmove. Jednim klikom pretvara ih u flashcard za brzo i učinkovito ponavljanje. Aplikacija zatim organizira tvoj raspored učenja koristeći pametno ponavljanje, tako da učiš baš ono što ti je najpotrebnije, u pravo vrijeme. Tu je i timer koji ti pomaže ostati fokusiran uz kratke učinkovite sesije učenja. Na kraju možeš pratiti svoj napredak i vidjeti koliko si stvarno naučio. Ali StudyBuddy nije samo aplikacija za učenje. S njim otvaraš vrata novih mogućnosti, manje stresa, više samopouzdanja, više vremena za ono što voliš. Jer kada učiš pametnije, otvaraju se vrata boljim rezultatima, boljoj organizaciji i boljoj budućnosti. Čini to ljudi nekako napravi brutalno